u 2022 je EMSA Academy dobila akreditaciju za omišljavanje, razvoj, pružanje usluga učenja izvan formalnog obrazovanja u pomorskom području. EMSA Academy je isporučila dva zajednička temeljna nastavna plana i programa za inspektore za sumpor i za inspektore države zastave. A sve usluge učenja su potpuno podržane okruženjem virtualne stvarnosti za preglede brodova. U 2022 su također ažurirani podaci i nove kategorije dodani u pomorski profil Europske unije. Naši projekti potpore zemljama europske politike susjedstva u Crnom i Kaspijskom moru te na Mediteranu završili su 2022. Novi projekti imaju veći proračun i još ambiciozne planove rada.